أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zahvala i hvala pripada i samo Allahu uzvišenom, najljepši i najpotpuniji salavat i salami neka su na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, njegovu časnu porcu ashabe i sve one koji ga slijede u dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, budući da utorak pada, jel, prvi Muharram, prvi dan nove hidžreske godine, događaj hidžre sam se nameće, jel, kao tema o kojoj inače danas se i govori na hudbama i mnogi posvećuju te pažnju, dužnu pažnju. Jer zaista ovaj događaj bio je prekretnica u istoriji islama. Imajući u vidu to da smo do sad vjerovatno svi i čitali to kroz, znači, siru Allahov poslanika, poznati su nam događaj i kako je tekla hidža, nije nam to, znači, nepoznato. Mi ćemo sa Allahovom pomoći nastojati da vidimo neke fajde, koristi, mudrosti koje bi muslimani trebali da nauče iz hidžre poslanika sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa Ebu Bekrom i drugim ashabima iz Mekke u grad Jesrib. Poslušat ćemo se dijelom od ovog istog autora čiju ste knjigu mi dali, Jahja Ibrahim Jahja. On je, znači, napisao isto jedno dijelo o siri Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nastojeći da iza svakog događaja i predaja koji govore o tome, znači, da pronikne i da izdvoji određene fajde i koristi upute, smjernice za ummet muslimana, da razmisle o tim događajima, jer to su daista lekcije i dersovi koji nam u našem svakodnevnom životu trebaju, kako bi pravilno se postavili naspram događaja koji, znači, i nas stalno zadešavaju, događaji slični onima kroz koji su prolazili prvi muslimani. Pa krenut ćemo redom, znači, autor je ovdje naveo, znači, u ovom dijelu naveo je određen broj hadisa koje su zabilježili imam Buharija i Muslim i drugi sakupljači isto sire Allahov poslanika, pa ćemo spomenuti jedan od najdužih tih hadisa koji zabilježi imam Buharija, a prenosi, znači, Ajša sama, ona je, znači, kazala, ispričala svoje viđenje hidže kako je teklo. Ona je tada, znači, bila djevojčica i čula je tu priču, znači, to prepričavanje, sama je svjedočila nekim događajima, o nekim događajima čula iz usta svoga oca i od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Ajša, supruga Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem radijallahu ta'ala anha, kaže: od kako sam svjesna postala, nisam upamtila svoje roditelje, a da nisu bili muslimani, odnosno kako pamtim ih, oni su bili na islamu, na toj vjeri, znači njen otac i majka. Jednoga dana, kaže, izašao je Ebu Bekr sa namjerom, znači iz grada Mekke, sa namjerom da se uputi, kaže, ka Abesini, jel? Da napusti grad Meku. Nakon što se, znači, pojačali iskušenja muslimana u gradu Mekke, i Ebu Bekr sam bio iskušan i svašta mu je govoreno, znači bio je zlostavljan i uznamiravan i više puta, znači, i napastovan zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem braneći ga, pa je, kaže, toliko, znači, situacija se pogoršala da više Ebu Bekr nije mogao izdržati u Mekki, pa je sakupio svoju poputninu i, kaže, krenuo da izađe iz Mekke. Pa kada je izašao izvan grada Mekke, a ostavio, znači, svoju porodicu, ženu i djecu i imovinu, mada je bio jedan od imućnijih ljudi u Mekki, kaže, susreo ga čovjek po imenu Ibn Digine ili Degine, a on je bio vođa jednog arapskog plemena. Pa ga je upitao, kaže, gdje ćeš ti, Ebu Bekre, kud si pošao? Pa mu Ebu Bekr rekao, kaže, moj me narod istjeruje iz ovoga grada. Znači, moj narod me istjeruje iz ovog grada. Pa želim, kaže, da odem, da putujem zemljom, da nađem sebi, znači, mjesto gdje ću moći slobodno obožavati svog gospodara. Da na njemu obožavam svog gospodara, slobodno. Pa mu rekao ovaj Ibn Digine, zaista ljudi poput tebe, o Ebu Bekre, la jahoruđu, ne treba izlaziti iz ovoga grada, niti trebaju biti istjerani iz ovoga grada. Čovjek je bio mušrik, međutim,
smatrao da Ebu Bekr, zbog njegovih lijepih osobina, od kojih su svi ljudi u Mekki imali koristi, ne treba ni sam da ode, a niti da ga ko istjeruje iz grada. Zatim je nabrojao njegove lijepe osobine. Kaže, inneke taksibul madume, jer zaista ti, Ebu Bekre, nadomještiš imovinu onome ko nema. Watasilu rahim. I kaže, održavaš rodbinske veze. Znači, dobročinite se prema svojoj rodbini. Watahmilu kelle. I kaže, kada se treba sakupiti, znači, dija za ubijstvo čovjeka, učestvuješ u tome. Watakri dajfe. I kaže, ugošćuješ gosta. Watu'inu ana nawa'ibil haki. Staješ uvijek na stranu istine. Spomenuo je pet lijepih ovih njegovih osobina. Ovaj čovjek koji je bio mušrik, ali znao je ovu Ebu Bekru i kaže, ja ću ti, kaže, biti zaštitnik u Mekki. Vrati se sa mnom i kaže, obožavaj svog gospodara u svojoj zemlji, u svome gradu. Pa je ovaj Ibn Tagine, Ebu Bekr se odazvao njegovom pozivu, kaže, vratio se zajedno s Ebu Bekrom do Kabe, pa su zajedno obišli tavaf oko Kabe, zatim se uputio, kaže, mušicima. I zatim je rekao, Ebu Bekr je čovjek, a ljudi, kaže, poput njega, oni osobina kakve on ima, ne treba i da izađu iz grada Mekke, da ga napuste, jer to je, znači, on je smatrao što štetu za čitav grad i ne treba da budu istirani iz grada Mekke. Zatim je spomenuo, znači, ove osobine, kaže, zar ćete istirati čovjeka koji, kaže, nadomještuje onom ko nema imovinu, koji izgubi je, održava rodbinske veze, pomaže, uvijek staje na stranu istine, ugošćuje goste, spomenuo ove njegove osobine. Pa niko od Kurejšija, draga braćo, nije rekao, lažeš, nije to istina, nije Ebu Bekr takav, jer nisu mogli osporiti ovu osobinu njegove osobine. Ovdje, draga braćo, velika lekcija nama svima. Velika lekcija nama svima da čovjek ne može biti štetočina u svojoj domovini, u svome mjestu, a onda očekuje da ga ljudi, da ga poštuju, da ga čuvaju, da ga brane, da ga štite. Moraš biti od onih koji doprinose. Jer ljudi ne vrednu toliko naš odnos prema stvoritelju, odnosno ibadete naše, od koji oni nemaju koristi. Koliko vrijedni ono kad ti se zauzmaš za zajednicu, kada ti radiš za dobrobit zajednice. To je u njihovim očima veliko i to poštuju čak i oni ljudi koji nisu na vjeri. Vidimo to znači iz ovog slučaja. Pa su mušici mekanski nisu mogli ovo sporiti, samo su kazali sljedeće. Dobro kaže, ali ti kaže naredi Ebu Bekru, neka svoga gospodara obožava svoje kući i neka klanja u toj kući. I kaže, u toj kući neka uči šta hoće. Znači neka klanja, neka, znači obožava svog gospodara kući i neka uči Kur'an u njoj koliko hoće. A neka nas ne zijeti s tim i neka, kaže, to javno ne čini. Neka to javno ne ispovijeda, znači, jer njima smeta se javno ispovijeda. Jer se mi bojimo, kaže, da ne budu dovedeni u kušnju naše žene i naša djeca. Pa je to prenio, znači, Ibn Degine Ebu Bekru. Pa Ebu Bekr to prihvatio i vratio se svojoj kući i jedno vrijeme, znači, Ebu Bekr je u svojoj kući klanjao, učio Kur'an i, znači, nije javno izlazio. Ovo je bilo samo jedno određeno vrijeme. Međutim, poslije nekog vremena Ebu Bekr, ne spominje se koliko je trajalo, kaže, odlučio je da napravi mesdžid, odnosno odredi sve mjesto da klanja u svome dvorištu, znači na van izvan svoje kuće. Pa je tu stao, znači, klanjati i učiti glasno Kur'an. Pa se stala okupljati žena mušrika i njihova djeca da vidi šta to Ebu Bekr, znači, šta čini. Kaže, pa su mušici za to čuli. Bili su zadivljeni, znači, jer je učio Kur'an na arapskom jeziku, koji je, inače, Kur'an je došao kao, znači, jezička muđiza, znači, govor koji se ne može oponašati, koji je za divljenje izaziva kod tih Arapa koji su ga slušali svakako da bi bili zabezeknuti, znači, kad čuju, znači, stil i ljepotu kur'anskog teksta. Znači, pa je to privlačio njihovu pažnju. Pa su odmah mušici pozvali onog Ibn Degineta, znači, pa mu kazali. Mi smo se s tobom dogovorili, dozvolili ti, znači, da Ebu Bekru daš utočište i budeš mu zaštitnik, ali da on svog gospodara obožava u svojoj kući i da tamo uči Kur'an i da tamo klanja, kaže. Međutim, Ebu Bekr je izašao pa napravio, kaže, mesdžid sebi u svome dvorištu i sad glasno uči Kur'an i glasno, znači, obožava svog gospodara javno. Pa iskušava ili na kušu stavlja naše žene i djecu. Misli se, znači, boji se da oni ne postanu muslimani, da ne postanu slušati to što Ebu Bekr, znači, uči. Kaže, pa ti njemu reci, o Ibn Degine, ili nek se vrati u svoju kuću pa tamo nek to obavlja, ili ćeš, kaže, ako bude ustraja u tome, povući svoju, kaže, zaštitu naspram Ebu Bekra. Znači, nećeš ga više štititi i to je to. A ako to, kaže, ne uradiš, onda ti ćeš past u našim očima, više nećeš biti ugledan ili više te nećemo poštovati i držati tvoju riječ, znači, kao što smo prije vrednovali. Pa Ibn Degine je otišao Ebu Bekru i tako mu kazao sve, znači. Oni tako kažu, ti si to učinio, kaže, ili se vrati svoje kući, ili mi vrati, kaže, moju zaštitu, jer ja ne želim da se priča kod Arapa da sam ja izgubio značaj kod Kurejša, znači da nisam više, da moj ugled kod njih je pao, da me oni više ne poštuju i ne cijene. Pa Ebu Bekr mu rekao sljedeće riječi. Fa inni aruddu ilejke dživarek, va arda bi dživari Allahi azzavadžal. Eto tebi tvoje zaštite, ja tebi nju vraćam.
Ja sam zadovoljan da me Allah uzvišeni plemeniti, da me on zaštiti. Ili zadovoljan sam da on bude moj zaštitnik. Nakon toga Ebu Bekr nastavio dalje, znači da klanja javno, znači u svome dvorištu i da uči Kur'an, znači a nije poslušao njihov ovaj savjet. Nakon toga došao je događaj, kaže Ajša, Allahu poslanik sam vidio u snu, znači vidio u snu mjesto u koje treba da učini hidžu. Pa je to glasno kazao sahabima, vidio sam mjesto kaže, u koje treba da učinimo hidžu. Ono je, kaže, između dva kamenjara se nalazi, a kaže, ima puno, znači, tu datula ili hurmi. Ja. Pa su ashabi, znači, shvatili da je to grad Medina. Nakon toga su počeli da čine hidžu, znači, i to u manjim skupinama. Spominje se po dvojica, trojica, znači, nisu to bile ogromne karavane, nego, znači, tajno su to činili. I slučaj se spominje tako da je činio čak i Omer ibn Hatab, znači, u vjerodostojnoj predaji stoji da i on se, znači, krijući iz Mekke izašao i sastao sa svojim prijateljima da bi, znači, učinio hidžu. Trojica i samo bilo. A čak se vratili oni koji su učinili hidžu, kaže, u zemlju Habeše, znači u Abesinu. I oni se vratili iz Abesine i otišli su u Medinu. I tamo se već okupila velika skupina ashaba, znači u grad Medinu. A Resul sallallahu alejhi ve sellem ostao je, znači, u Mekki. Pa je tada, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, kada je vidio da se Ebu Bekr sprema da čini hidžu, rekao mu je, kaže, ala rislike. Kaže, sačekaj malo Ebu Bekre, jer ja nadam se da će mi Allah dozvoliti, znači, da putujem. Znači, nije mu poslanik rekao tada, Ebu Bekr, ideš sa mnom. Ali mu je samo nagovijestio, znači sačekaj ti, nemoj ići. Kaže, pa je Ebu Bekr zavapio, rekao, kaže, zar to zaista očekuješ Allahu poslaniće, znači da ti Allah dozvoli to? Pa je, kaže, rekao da. Pa Ebu Bekr, kaže, zadržao sebe, a nije, znači, krenuo na put hidže. Otprilike 4 mjeseca trajalo to, znači, svi su izašli iz Mekke, ostao Ebu Bekr, i dalje trpeći, šta, od mušrika, znači njihove ezijete, uznemiravanja svakodnevna, zlostavljanja. Uprkos tome što je imao položaj, što je imao porodicu, što je, koja je ugledna i što je bio bogat, i dalje je bio iznamiravan, znači i čak zlostavljan u svome tijelu i u njegovoj časti. Sve dok je jednog dana, kaže, nije došao, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači Ebu Bekru u podne, znači u vremenu kada inače nije bio običaj da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi Ebu Bekru. Navodi se u drugim predajama da je Allahov poslanik svako jutro i svaku noć ili svako jutro i predvnak, svaki dan dolazio Ebu Bekr, znači dva puta dnevno. Po dva puta dnevno. Tolika je bila njihova, znači, privrženost i toliko je značio Ebu Bekr Resulu s.a.v. Znači, u tim, znači, u tim davetskim naporima da se dava dostavi. Znači, toliko je značio Ebu Bekr, Allahu poslaniku s.a.v. da je svakodnevno dva puta sa njim sjedio. Dva puta sa njim. Pa je došao, kaže, toga dana u vremenu kad inače nije bio običaj, u podne, kada većina ljudi spava. Pa je tada, kaže, rekao, rečeno je Ebu Bekru, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, došao je, kaže, prekrivenog lica. Prekrivenog lica. Pogledajte, draga braćo, poslanik je došao u vremenu kada inače većina svijeta tamo, pošto je puno vruće, spava. Znači, slabo ima koga na ulici da ga niko ne vidi. I pored toga još dodatno zamotao svoje lice da ga niko ne vidi. Da ga niko ne vidi, znači, prikrivajući, znači, budući da je mušici svoje tajne spletke da bi onemogućili poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem hidžu, da bi ga, znači, onemogućili u njegovom pozivu, Allahu dželešanu spletke prave tajno. Nisu to javno napravili sastanak pred Kaabom, nego u kući, nedve noću, kad nije drugi ljudi bilo, tu samo ugledne osobe prisutale, znači, sa stražom, pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem iste korake poduzeo. Znači, oni su mekr činili, znači, spletke protiv Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali je, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, nije, znači, javno činio tu hidžu, nego, znači, skrivao se i nastoje da ostane ona tajna. Pa je rekao mu Ebu Bekr, ga je vidio. Kaže, fida'en leke bi ebi va ummi ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, za tebe bi žrtva Allahu poslanici i oca i mater. Znači, draži smo od oca i majke. Kaže, zbog čega si došao baš u ovom vremenu, Allahu poslanici, kada nije običaj? Pa mu je, kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, o Ebu Bekre, prvo neka izađu iz tvoje kuće ili iz tvoje sobe, sve izvedi. Znači, nek svi izađu, hoće da mu saopšti nešto tajno. Pa mu Ebu Bekre rekao, kaže, ovdje nema niko osim, kaže, tvoje porodice. Znači, a tu je bila Ajša, jel? Zatim je, kaže, rekao poslanik, kaže, suhbe ili sahabe u Ebu Bekre. Znači, misli se, zajedno ćemo putovati. Pa je Ebu Bekre sa nevjericom rekao, Allahu poslaniće, kaže, a suhbe, kaže, svakako Allahu, Ebu Bekre. Kaže, pa je rekao mu Ebu Bekr tada, znači, rekao je. Onda je Allahu poslaniče, kaže, uzmi jednu od dvije jahalice koje sam ja već pripremio. Ebu Bekr, pogledajte, rekao, braćo, prije nešto mu je poslanik, znači, rekao, ićeš sa mnom. Jer to se podrazumijeva, znači, nije čekao od njega naredbu da nam ti nađi kamile odmah, ne treba mu to govoriti, jer to se zna da ne trebaju, da ne mogu pješice putovati. On je sam pripremio dvije kamile. Pa je rekao, odmah Allahu poslaniče, uzmi od mene jednu kamilu, znači, ja sam već kupio je. Pa mu je rekao, sallallahu alejhi ve sellem, hoću, ali kaže, po onoj cijeni po kojoj si ti platio.
Pa je insistirao Ebu Bekr, znači da mu da besplatno, međutim, kaže Allahov poslanik, nije pristao osim da mu plati. Nakon toga je pozvana Esma, pa je njoj rečeno, kaže, na brzinu su, kaže Aisha, pripremili, znači, hranu koju trebaju da ponesu sa sobom. Jer trebaju, znači, tu noć da izađu. Kaže, pa je pripremljena ovca, znači, skuhana, čitava, kompletna ovca, pa su to stavili u dvije torbe, a nisu imali čime da ih svežu, kaže, pa je Esma se požalila Ebu Bekru da nema čime to privezati. Pa je rekao, kaže, razderi svoj pojas, znači kojim bi vezala svoj struk, kaže, pa je podarala to i nakon toga je nazvana, kako kaže Aisha, Zatu Nitaqain. Ja. Dalje spominje Aisha. Kaže, tu noć je Allahu poslanik sada došao Ebu Bekru, pa su zajedno izašli, kaže, na zadnja vrata kući. Znači, kući su obično imala dvoja vrata. Znači, opet nisu izašli na prednja vrata, pa da ih svako vidi. Jer se skrivaju. Kaže, pa su otišli nakon toga u pećinu Garu Thaur. Ova pećina, draga braćo, nalazi se, kažu, na jugu. Znači, južno od grada Mekke. A Medina je sjeverno. Znači, suprotno pravcu, i to, kaže, 5 milja, otprilike 7 kilometara, znači, u suprotnom pravcu. Opet da bi zaverali potjere, jer znali su da će i tamo tražiti. Zatim, kaže Aisha, kod njih bi noći provodio Abdullah ibn Abi Bekr. Znači, kaže, dječak ovaj, provodio bi noć. Znači, dolazio bi njima po noći. A ujutru bi, kaže, prije nešto Kurejše ustanu, znači, vraćao se u grad i pretvarao se kod da je tamo noćio. I onda bi, kaže, odlazio, znači, u grad i na skupove, znači, gdje se ljudi nalaze, a već se samo pričalo o Allahom poslaniku sa svemi Ebu Bekru, znači, kako su izašli i slušao je šta ljudi priča. A, kaže, bio je dječak, pronicljiv i pametan. Ono što čuje, kaže, to zapamti i razumije. Ne samo da zapamti, nego i razumije. I, kaže, onda bi predmrak došao Allahom poslaniku sa svemi Ebu Bekru i ispričao šta je tog dana čuo, šta se priča u Mekki. Znači, sve bi prenio sve informacije svježe, znači, taze informacije, jer takva situacija ne dopušta da kasne informacije. Znači, pa su znali korake, ono što poduzemi mučnici, oni su bili o tom obavješteni. Pa bi noćio, kaže, kod njih, a onda bi ujutro se vratio. Zatim, nakon toga, kaže Amir ibn Fuheira, Ebu Bekr, znači sluga koji je on oslobodio ropstva, kaže, on bi pred sami akšam isto tako dovodio svoje ovce. I to, kaže, ovce koje su, Ebu Bekr, to su bile ovce, znači, čija su vremena, znači, nabrekla, koja imaju mlijeka, blizu pećine, kaže, pa bi svježe mlijeko imali svaku noć, Allahov poslanik, znači, Ebu Bekr. A onda bi time i prikrivao, kaže, tragove koje napravi sam Abdullah ibn Ebu Bekr, znači, dok dolazi poslanik, znači, i vraća se. Pa su imali, draga braćo, raspoređene dužnosti. Pogledajte, čitava Ebu Bekrova porodica učestvuje u pripremi hidže, da bi hidža uspjela. Znači, to je bio odgon. Spominje se da je isto tako, znači, Allahov poslanik Ebu Bekr, znači, mada se ne spominje, znači, u Siri, tačno kad su to uradili. Međutim, da su, znači, vjerovatno još prije samog, znači, ovog događaja hidžre, da su unajmili čovjeka iz plemena Benu Dil ili Dil, koji je bio vrstan, kažu, vodič. Poznavao je, znači, puteve između Mekke i Medine, a bio je povjerljiv i nije prije čulo se da je taj čovjek, znači, koga prevario. Znači, imalo su njega povjerenja, mada je bio čovjek, kaže, mušrik. Znači, dogovoreno sa njim da on bude njihov vodič. Predate mu kamile i da ih čuva i da im dođe nakon 3 dana na to određeno mjesto. Pa je zato Imam Buhari u svom sahihu, kaže, naslovio poglavlje. Poglavlje, kaže, o unajmljivanju mušrika kada je nužda. Ili kad nema tamo neko ko je musliman. Da se unajmi mušrik, da je dozvoljeno, znači, a ovaj događaj to govori. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem unajmili su ovog mušrika, koji je bio povjerljiv, ali jer nije bilo drugih muslimana koji znaju tako dobro, znači, i tako su vješti u poznavanju puta između Mekke i Medine. Jel? Dalje, draga braćo, spominje Ibn Hišam u svojoj siri, znači, dodatak na ovo što je ispričala Aisha, kaže, kada je došao Allahu poslanik sa, znači, u podne i rekao Ebu Bekru da će, znači, sa njim ići, znači, na put hidže, da mu Allah dozvolio da krene. Kaže, Ebu Bekr tada je, kažu, zaplakao. Kaže Aisha, ja nisam mislila da mogu muškarci plakati. Znači, da kaže, Ebu Bekr plače, nisam znala, ali kaže, plako je tada od sreće. Tada je plako od sreće. Ovdje, dakle, braćo, svakako treba napomenuti da taj put hidže nije bio ni malo lak. Znači, Ebu Bekr, znači, ima najteži zadatak da sigurno, bez ikakve, znači, poteškoće, dovede Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, da mu ništa ne fali, da ga niko ne ugrozi. To je težak i žestok zadatak. A Ebu Bekr plače od sreće što je njemu povjereno.
Ko bi drugi zaplakao, znači da mu se povjeri takav zadatak u kom nije siguran za svoj život, u kom ne zna hoće li on sam preživjeti, u kom siguran zna da će mušici mekanski sve pretražda i nađu, da neće ostati kamen na kamenu, a da ne podignu ga da vide ima li tu njih dvojice. Ali on plače od sreće. Pogledajte njegove ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I osjeća je da je to čast za njega, znači, i koliki je njegov položaj, znači, u samom islamu. Zato nije ni čudo što je Allahov poslanik za njega kazao, znači, kad bi se vagao iman čitavog ummeta i stavio jedan tas vage, a ne drugi tas vage, Ebu Bekrov iman, prevagnuo bi Ebu Bekrov iman. E takav je bio Ebu Bekr. Spominje se kod Vakidija da je, kaže, Ebu Bekr kupio dvije kamile, znači, pripremiti se za put iđe. Ova kamila koju je dobio poslanik, znači, kada je platio Ebu Bekru, ispomnije se koliko je para to bilo, tačno, kaže, to ona kasva kamila, kaže, bila je jedna od najvrijednijih kamila kod Kurejšija, znači pripadala je njihovim, znači, kamilama i živjela je nakon poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, još kratko vrijeme, umrla je ili uginula, znači, u hilafetu Ebu Bekra, a kaže, bila je puštena da pase, znači, po Bekih, znači, po mezarju. Po mezari. Otprilike, drag braćo, znači, evo, ove događaje, vidjet ćemo šta šejh Jahja Ibrahim Jahja kaže, znači, od fajda i koristi koji se iz njih mogu izvući. Još ćemo samo ovdje spomenuti da se spominje, znači, kod Ibn Ishaka, da je Ebu Bekr, radijallahu anhu, kada je izašao sa poslanikom, znači, na put iđe noću kad su izašli, kaže, ponio je sa sobom sav svoj imetak, koji je bio, kaže, Esma, njegova kćer, jedno pet ili šest, kaže, hiljada zlatnika. Sve ponio, znači ni marke ili zlatnika nije ostavio u svojoj kući. Kažu komentatori ovog događaja, kažu, to je Ebu Bekr je ponio to da bojao se ako bi u krajnjoj nuždi, znači, ne daj Bože, muš pali u ruke mušika, da dadnu im taj novac da ih pusti. Da iskupi poslanika, znači, da preda taj novac da bi samo spasio život Allahu poslanika. Svojoj porodici ništa nije ostavio. Ali pogledajte njegovog odgoja, njegove porodice, znači. Nije se čula tamo dreka da žena kaže, pa kućeš nas ostavi bez marke, ni djeca da kažu, da kukaju zbog toga. Nego čak brane svoga oca ili štite tu njegovu tajnu. Kaže, njegov otac, Ebu Kuhafe, zvao se, znamo da je poslije pokasno primio islam prije oslobođenja Mekke, kaže, a bio je već slijep čovjek. Kad je vidio da je Ebu Bekr otišao, pomislio je, znači rekao je, kaže, Allaha mi, kaže, ja ne vidim, osim da je, kaže, Ebu Bekr vas, kaže, prodao. Znači, uzeo je svu vašu imovinu, kaže, ostavio je vas gladne. Pa je rekla Esma da ga smiri. Kaže, nije. Nije, kaže, takav moj otac. On je nama, kaže, ostavio mnogo dobra. Pa je, kaže, otišla Esma i u torbu koju inače Ebu Bekr držao svoj novac, natrpala kamenja. Zatim to u to stavila još platna. Kaže, pa donijela pred njega, znači, kaže, pa vidi koliko nam je para ostavio. On je bio slijep, kaže, kad je opipao to, rekao je, ostavio ovaj, kaže, onoliko koliko će vam biti dovoljno. Kaže, ovo vama može biti dugo, znači ostaje dosta para. Znači, ovo je uradila, kaže, da bi ga smirila, znači da ne bih sad pričao, znači da je Ebu Bekr to odnio i tako dalje. Kaže, a tako mi Allaha nije nam ništa ostavio. Ali sam ja htjela samo, kaže, da njega smirim. Pogledajte žrtva, draga braća. Ebu Bekr je dva puta, znači za Rasula sam ostavio dao svu svoju imovinu. Drugi puta kada je, znači, poznat vama događaj, kada je Allahu poslanik sam tražio da se donese, znači, koliko može da se, znači, opremi jedna vojska. Pa je Omer donio polovicu svoga imetka. Ebu Bekr sve. Kada je upitan šta si ostavio Ebu Bekr svojima, kaže, ostavi da se uzdaju Allaha, da se oslani, znači, na Allaha i da se uzdaju u Allahu poslanika. Kaže šejh Jahja, vidimo na početku ovog, znači, govora Ajše, kod imama Buharije, vidimo, drag braćo, kako je Ebu Bekr pretekao sve druge muškarce u islamu. Znači, Ajša kako pamti, nije, ne zna, osim da su njeni roditelji bili muslimani. Također, dakle, braćo, pogledajte odgoj Ebu Bekrov, kako je Ebu Bekr svoj porodicu odgajao. Odgojio je tako, znači, da budu u njemu najbolji pomagači u najtežim situacijama. Nije tražio od komšija pomoć. Ima li ko od komšija da ga pošaljem da on, ne znam, odnese poslaniku, stalo se neki haber. Nego oslonio se na svoje članove, svoje ukućane. Kad je u pitanju, znači, i vijesti. Pa je raspodijelio svakom od njih zadatak. Kako je samo Ebu Bekr procijenio sposobnosti svakog od njih, ko šta može učiniti. Pa ovaj dječačić, njegov sinčić koji je bio malen, ali kaže ono što čuje, kaže to zapamti i razumije. Znači, pa njega slavo, neprimjetno, niko se ne bi osvrto na dijete. Znači, nikoga nije ono zauzimo za ozbiljno, a on bi skupljao informacije po Meki, upijao i zatim njima donosio. To je njegov, draga braćo, odgoj bio.
Šta bi mi mogli našoj djeci danas povjeriti? Kakav zadatak? Jel? Šta bi mogli povjeriti? Kakav je naš odgoj? Zatim pogledajte, drag braćo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, posjećuje svaki dan Ebu Bekra, po dva puta dnevno. Ovo ukazuje na položaj Ebu Bekra. Znači, Allahu poslaniku svakodnevno dolazi objava. Susreće se sa Džibrilom. Sa Džibrilom susreće se. Međutim, i pored toga, on, znači, u potrebi je da se savjetuje sa čovjekom koji je najvažniji za njegovu misiju, za njegov poziv. A to je Ebu Bekr. Zatim, drag braćo, ako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, pored toga što je, znači, objavom se lazi iz nebesa, Allah ga podržava i pomaže, čuva ga, bio u potrebi da se savjetuje sa ljudima. U kakvoj su potrebi danas mi? Zar nije naša potreba i hađa veća, znači svako, bilo ko od nas, kad nešto hoće da naumi, da urada, se posavjeti sa onim koga ima povjerenja, za koga smatra da mu može pomoći, jer više, svakako, više glava, više, znači, sa više strana vide događaje, mogu vjerovatno naći i sagledati bolje i ispravniju odluku donijeti zajedno u savjetovanje. Allah je to naredio poslaniku, rekavši mu: "Washavirhum fil amr", i sa njima se dogovaraj oko svake stvari. Pa se poslanik sa njima dogovarao, znači, sa ashabima. Također, dakle, braćo, ovo što Ebu Bekr bio odlučio da napusti grad Meku, znači da krene u Abesiniju, govori, draga braćo, ajde, jasno nam je što su tu otišli oni robovi, morali pobjeći, nema i ko zaštiti. Što su ostali siromašni i oni koji nema ko zaštititi. Ali Ebu Bekr, ugledan čovjek koji ima novca, ali dotle je došlo da ni on ne može opstati u Mekke, da ne može više trpiti taj ezijet svakodnevni. Znači, zlostavljanje, uznemiravanje, draga braćo, tolika je situacija, tako je bila teška situacija, da se ne može podnijeti, pa je izašao i krenuo, znači, na put hidžrete, jel? Mada je bio među uglednih ljudi, jel? Također, vidimo iz ovog žrtvovanja Ebu Bekra, draga braćo, da je očuvanje vjere, draga braćo, to je osnova kod muslimana. To je ono što je musliman ubijeđen. Znači, to je glavno kod mene, da očuvam svoju vjeru. To je ono najvažnije što imam, jer me zato moj gospodar stvorio. Oma halaktul džinne val insa illa li abudun. Džine i ljude nisam stvorio, kaže uzvišeni stvoritelj, osim da mi ibadet čini. Pa znači, to je osnova kod muslimana, da očuva svoju vjeru. Pa, draga braćo, kada dođe u opasnost njegova vjera, kad čovjek ne može očuvati svoju vjeru, ne može slobodno obožavati svog gospodara, onda sve drugo, draga braćo, pada u vodu. Odnosno, sve drugo je manje važno od toga. Od toga da ostavi svoju domovinu koju bezbeli voli, ostavi svoju suprugu i svoju djecu, svoju imovinu, roditelje, znači, to je sve, draga braćo, manje važno i bitno od vjere. Jer džaba mu sve to ako izgubi svoju vjeru. Također, draga braćo, domovina svakog muslimana, kaže šejh Jahja, i njegov toprak jeste ona zemlja, draga braćo, u kojoj može slobodno svoju vjeru ispoljiti i u nju pozivati, u kojom ga niko neće u tome sprečavati. E, to je njegova domovina. Pa gdje god bila, gdje god bila. Jer Ebu Bekr izašao je iz najbolje zemlje, a to je Mekka, draga braćo, najblagoslovljena zemlja. Iz najbolje zemlje. Evo, znamo, draga braćo, da je, znači, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome nas obavijestio, da je najvrijednija, znači, najvrijednija džamija koja postoji na zemlji, znači, gdje je najvrijedniji namaz, to je Mekka. Ili Mesdžidul Haram, 100.000 namaza, jedan namaz je tamo. Znači, jedna se druga džamija ne može s tim porediti. U Medini 1.000 namaza, a u Bejtul Maktisu, da ga Allah oslobodi iz ruku poganih židova, znači 500 namaza. Pa i pored toga žrtvo to Ebu Bekr, budući da u toj zemlji, znači, ne može, i oni drugi ashabi ne mogu slobodno, znači, ispovijedati vjeru. Također, vidimo sličnost između osobina, draga braća, između osobina Allahu poslanika sa Ebu Bekra. Zar nije slične riječi koje je rekao ovaj Ibn Dgine Ebu Bekru, da osoba poput tebe ne treba da izađe iz ovog grada, jesi ti takav i takav i takav? Isto kazala Hatidža kada je tješila Allahu poslanika, kada ga je smirivala, govoreći mu: zaista tebe Allah neće poniziti, jer ti si čovjek koji, kaže, potpomaže onoga koji izgubi svoju imovinu, ugošćuješ gosta, održavaš rodbinske veze, staješ uvijek na stranu istine. Spomenula ove iste osobine, draga braća. Iste osobine, a ovo su, draga braća, osobine, znači, koje svi ljudi cijene, bez obzira, znači, svakako bili muslimani ili nemuslimani. Jel? Vidimo također od fajda ovoga, draga braća, da musliman treba da se posebno potrudi da kod njega bude dijela i lijepi osobina od kojih ima i drugi koristi, čija korist prelazi na drugi, a ne da gleda samo sebe. Jer
Jer je ovo, draga braćo, znači da čovjek čini djela koja su od koje koristi imaju drugi ljudi. U tome je zadovoljstvo Allahova, a isto tako, draga braćo, ljudi to prihvataju bolje. Odnosno, ljudi, kubul, imaju od takve osobe, kad im nešto ona savjetuje i govori. Od onoga od koga imaju koristi, onoga ko za njih, koji im olakšava njihove životne neprilike, ko se za njih zauzima, staje uz njih kada su u kakvoj nevolji i kakvoj poteškoći. Pa korištenje ljudima je, draga braćo, korisnije ili vrijednije od nafile i ibadeta. Da nafilu neko čini dobrovoljno. Vidimo to iz predaje od Ebu Hurejre gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Sa'i alal armalati wal yatim." Sa'i alal armalati wal miskin, kaže onaj ko se brine o siromahu i kaže udovici. Kel mujahidu fi sabilillah. On je kaže poput borca na Allahovom putu. Wahsibuhu kala, a kaže ja mislim da je rekao, kaže Ebu Hurejre, kel qa'imu la yafturu wa kasa'imu la yuftiru. On je kaže poput onoga, kaže ko klanja nikako ne sjeda, znači ne prekida svoj namaz noću, i onoga ko posti nikako ne prekida svoj post. Misli se neprestano posti svakoga dana skoro. Jel? Pa vidimo, draga braća, da zato što iz ovoga ima veće koristi. Ovo koristi ljudima. Onaj ko se brine u udovici, pa pomaže joj poteškoća na njenog života, budući da nema onoga koji skrbi, i ko se brine u siromahu, u drugim predanjem stoji o jetimu, on je poput borca na lahom putu. Također, draga braća, ulaganje napora da budeš koristan zajednici, to kod drugih ljudi, draga braćo, donositi povjerenje u tebe, odnosno u nas povjerenje. Ljudi da imaju u tebe povjerenje, shvataju da ti nisi osoba koja samo misli o sebi, kako će sebi namaknuti kakvu korist, koja znači zapostava njihove potrebe. Znači, pa ljudi u tebe imaju povjerenje bez obzira na to kakvoj pravcu pripadali, koje su vjere i tako dalje. Ovo vidimo i slučaj ovo Ibn Degine, koji je smatrao da je velika šteta za Meku da čovjek poput Ebu Bekra, takvih osobina, da izađe iz toga grada. Ili, ne daj Bože, da bude istjeran, pa se zato zauzeo za njega. Također, Arapi predislamski su poštovali i cijenili, znači, lijepe običaje i lijepe osobine, znači, i branili su one koji kod sebe to imaju. To je kod njih, znači, bilo isto poznato. Jel? Bilo je poznato. Pa su, kaže, tim ljudima čak progledali kroz prste ono što nisu progledali drugima. Znači, iako se sad njima u nečemu ne slažu, kao što je pitanje ovdje bilo, znači, vjera. Oni bi njemu progledali zbog toga, tolerisali bi ga u određenoj mjeri, što ne bi tolerisali, recimo, drugim ljudima koji kod sebe to nemaju. Zamislite da je, recimo, neki čovjek Baraba koji ljudima krade, krenuo da učini hidžu iz Mekke, a recimo rušio ljudima, sjekao palme, krao stoku, ezijetio svojim jezikom i sad kaže, hoću ja da činim hidžu. Pa ja, još bi ga možda nalupali, jel, pomogli mu da izađeš prije, jel tako? Međutim, Ebu Bekru su i pored toga, draga braćo, znači, nisu to mogli osporiti. Dalje kaže šejh Ebu Jahja, onaj ko poziva Allahu, treba da se, kaže, koristi onim pozitivnim, znači, adetima i pravcima koji postoje u jednoj, znači, jednoj, ili običajima koji postoje u jednoj zajednici. I ne treba se tome suprotstavlja ako to nije u koliziji sa islamom. Znači, Ebu Bekr, draga braćo, nije rekao ovom mušiku kad mu je rekao on, ostani Ebu Bekr, evo ja te štitim. Neće ja od čafira zaštitu, šta će mi? Odo ja. Nego, znači, prihvatio je to, jer i to je, znači, bio lijep adet i običaj kod mušika. Jedna lijepa stvar, da ljudi jedni drugima daju zaštitu, stavljaju svoje okrilje, znači, da im niko ne naudi. Pa Ebu Bekr to prihvatio. Također, draga braćo, oni koji slijede neistinu, oni su u jednoj stvari suglasni i to je njihov običaj ade kad se bore protiv istine. A to je da nastoje utišati ili zabraniti glas istine. Zato što znaju vrlo dobro da istina kada dođe do srca, znači koje je čisto, da će, znači jednostavno ona doći do njega prodrijeti i da će, znači, to srce obasjati. Pa su zbog toga zabranjivali Ebu Bekra. Kaže, da ti svoje kući klanjaj, to nama ne smeta. I tam uči i Kur'an. I obožavaj svog gospodara. Samo nemoj da to javno činiš i nemoj da slučajno da te ko vidi. Znači, pa i ovo isto, znači, danas rade. Jer oni svakako znaju da većina ljudi, znači, pa čak se bojali za svoju djecu i žene. Znači, ako čuju istinu, da će postati njeni sljedbenici. Pa nastoje tu istinu utrnuti. Znači, ne dati joj da ona, znači, dođe do izražaja. Da ona ne može, znači, doći do bilo kakvog medija, da ne može, znači, ljudima biti dostavljena i kazana. Također, vidimo iz ovoga, draga braćo, da, znači, ono što je pravac kod, znači, sljedbenika neistine,
i njihova praksa jeste da nastoje ljudima upravljati njihovim razumima i njihovim tokovima njihovog razmišljanja. Ne dozvoliti im uopšte da oni sami odaberu u sebi. Jel? Ne ostave ljudima pravo izbora da kažu, pa evo da vi čujte šta to ima, onda kaže, pa ako mislite da je bolje od ovog našeg, nek izabere čovjek. Znači, ne ima kod njih toga. Nego ima da radiš onako kako se kaže, znači, ili ne dozvoljava se čovjeku izbor. A ovo vidimo, draga braćo, znači, da je to običaj i praksa bila, znači, uvijek, znači, onih zulumčara, onih, znači, diktatora koji ljudima nisu znali, nisu ljudima dali uvijek nikada da izaberu, da sami napravi svoj izbor. Također, draga braćo, oni koji se bave davetom, znači muslimani, ne treba da se žaloste i neka budu ubiđeni da im neće štetiti to što drugi o njima loše govore. Jel? Pod uvjetom, ako su iskreni u svojoj davi i ako urade što je do njih. Znači, ono, ako urade ono što je do njih. Pogledajte, znači, Ebu Bekr nije držao predavanja, niti držao tribine, niti držao, ne znam, onaj koncerte kakve, niti kupio ljude u nekakvim velikim mjestima. Samo pred svojom kućom klanjao i učio Kur'an poluglasno. Ali kaže Ajša, njegova kćer, kad bi učio Kur'an, bio je, znači, mehkog srca. Kaže, odmah bi se raspakao. Odmah bi se raspakao. Pa je to, ta njegova metoda, znači, bila veliki problem mušicama Mekke. A zamislite da je Ebu Bekr imao mikrofone i zvučnike, pa da pred kavom tamo dođe, pa tribina velika, pa ljudima podijeli pozivnice, kao što mi danas radimo. Pa za dva dana Mekka bi sva bila, znači, mogli bi reći, ljudi bi to shvatili. Međutim, u skromne metode te, znači, draga braćo, ako čovjek iskren je i ako, znači, uradi što je do njega, Allah će dati bereket, pa su upravo, znači, djeca tih mušika bili su oni koji su prihvatili islam. Istina uvijek ima svoje slušalce, pogledajte, draga braćo, znači, mada im ne daj, zabranjuju, šalju za poslanika sasvim uvijek ko će ga pratiti i ko će odvraćati ljude od njega, da govori da je lažac, da je ovakav, da onakav, ali uvijek se nađe onaj ko će, znači, čut ono što poslanik sasvim ima da kaže. I čak što, šta više, to možda ljudima kad bude, znači, ono, jel, bude im još veće iskušenje, pa što mi ne daj da čujem to šta oni ima reći. E sad odo baš u inada, hoću da vidim šta ima mi čovjek reći, jer ja nisam, znači, glup da ne mogu razumjeti i razlučiti istinu od neistine. Zašto mi zabranjuju da ja sam to uradim? Sljedeća fajda, draga braćo. Osnova je da se u vjeru poziva ta javno, draga braćo, javno. Osim u određenim situacijama, kao što vidimo ovdje, kada je Ebu Bekr, znači, bio prisiljen i to je kratko trajalo. Znači, da u svojoj kući klanja i da nikom od toj davi ne govori. Međutim, osnova je, draga braćo, da se ljudima govori, da se mora naći načina i puta da se, znači, onaj, ljudima dostavi dava. Jel? Dok samo, znači, ovo povremeno može se desiti, znači, kad imaju određene, znači, okolnosti koje čovjeka sprečavaju, kao što je bilo u ovdje slučaju Ebu Bekra, privremeno, ali da neko kaže nikad više da bi progovorio išta o islamu, ne smiješ ljudima o tome govoriti, znači, ti u toj zemlji ne možeš boraviti i biti. Kako ćeš, znači, ljude gledati na neistini, da lutaju u mraku neznanja, a ne govoriti o tome. Većina nevjernika kroz sva stoljeća, bez obzira na, znači, vrstu njihove vjere ili njihovo, znači, njihovo usmjerenje, ne brani ni jednom čovjeku da on ibade čini u svojoj kući. Neće mu oni to osporiti. I ne brani šta ti u svojoj kući čini. Većina ih to i ne interesi. Ali ne boj da bi javno. Jer ako javno kaže, bojim se, bit će problema. Nedavno jedan se čovjek mi žali se, znači, klanjao je na poslu, pa mu je došao poslovođa, eto, čuo sam da ti klanjaš. On je klanjao u pauzama onim, znači, za posao, znači, ne bi zakidao svoga poslodavca. U pauzama, kad se drugi ljudi odmaraju, dok puše možda i sjede, ne znam, on bi klanjao namaz. Pa kaže, zar to smeta? Kaže, je to problem? Pa kaže, jes problem, eto, vidiš, i ovi drugi muslimani ne klanjaju, a i oni su muslimani. Bojim se reći ti neko nešto, neko će pomisliti loše i tako dalje. I na kraju, znači, moraju napustiti taj posao zato što, znači, javno, znači, prakticiranje vjere smeta mu. Dok vjerovatno ne bi se raspitivao o tome šta ti radiš u svom privatnom životu, ali njemu ovo smeta, jel? Također, kažu, svi, znači, nevjernici inače, onoga ko s kim se ne slažu ili ko predstavlja za njih opasnost, obično, te ljude, kažu, oni ljude ubacuju u fitnu, oni ljude na kušnju stavljaju. Bojimo se da vas ne zavedu, razumijete? Znači, kad imaju što drugo da kažu, bojimo se, zavest će vas na krivi put. Oni će vas krenuti sa ove staze na kojoj ste, ona je najispravnija. Smatrajući da ono na čemu su oni, znači,
da ništa nema, znači od toga ispravnije. Smatrali su da Ebu Bekrovo učenje Kur'ana, pa makar to bilo, kažu, njegov avli nije javno, samo što je, da je, kaže, to bilo, prelaza granica koje su oni postavili. Znači, on je, kaže, Ebu Bekr je prešao granice koje smo mi njemu postavili. Rečeno da u kući klanja. Znači, da ne smije čak ni javno, znači, Kur'an učiti. Ja. On je, znači, za njih su to granice koje prevelike su. Zamislite današnje vremeno da neko sad nekom ospori bilo kojem čovjeku da javno ispoljava svoja, znači, ubjeđenja. Znači, to smatra se vrhunac demokratije, da svako šta ima da kaže, da javno to ubjeđenje svoje ispoljava, da ako hoće da živi kakvim hoće životom, znači u pogledu društvenih kakvih veza, da upražnjava u svom životu šta hoće, nikomu to ne osporava. Međutim, osporava se ako je pitanje, znači, poziv u vjeru. Čudite se, znači, onima koji slijede na istinu. Nije im dovoljno to što vlada i zemljom, nego da im je da vlada ljudskim srcima. Jel? Znači, ljudskim razmišljanjem ili onim što, o čemu ljudi razmišljaju ili izborom koji ljudi treba da napravi. Znači, kaže, mi nismo dozvolili Ebu Bekru da on javno ispovijeda svoju vjeru. Znači, nismo mu to dozvolili. Znači, on ne smije javno to činiti. Jel? Tako je Faraon govorio. Amentu lehu kable en adane lekum. Govorio je za sihrbazima kad su, znači, povjerovali Musa alejhis salam, rekao je, kaže, vi ste njemu povjerovali prije što sam ja rekao da povjerujete. Znači, i u šta ćeš vjerovati, moraš mene pitati. Ne možeš sam da, znači, da ti sebi samo da bereš. Vidimo i slučaj kada je, znači, Ibn Digine, znači, kada je povukao svoju zaštitu Ebu Bekru, draga braća, da oni ipak, znači, nevjernici, oni koji slijede neistinu, draga braća, oni kad kad mogu pomoći muslimanima, mogu ukazati nekakvu pomoć muslimanima. Međutim, kad dođe u pitanje njihov ugled ili neka njihova dunjalička korist, oni se toga odriču. Znači, ta, onda kad dođe u pitanje interes, njihov lični interes, zašta svoje časti ili nečega tako, znači onda oni kažu, ne, ja moram povući ono što sam rekao. Pogledajte, znači oni vrlo lahko od svojih principa za koje smatraju da su principi njihove vjere ili da su adeti njihovi običaji, od toga odustaju ako je pitanje lična korist. Ovo vidimo i slučaj kada je Suraka ibn Malik stigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se, znači, kod imama Buhari i drugi, da kada je došao blizu, znači, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Suraka ibn Malik, da je, kažu, propale noge su njegovog konja, kaže, do stomaka. Pa je Suraka ibn Malik sišao sa svoga konja. Zatim je, kažu, nastoji da izbavi svoga konja, pa ga izveo iz tog pijeska, a onda, pošto je bio praznovjer, inače mušić Merkansi je bio praznovjer, izvadio iz torbe strelice za gatanje. Pa je, kažu, bacio strelice da vidi sad strelice da mu kaže da li treba da nastavi potjero ili da se vrati. Kaže, pa je bacio strelicu, a kaže, ona je pokazala ono što se njemu ne sviđa, to je da treba se vratiti. Ali uprkos toga krenuo za poslanikom sam sad. Jer pred očima njegovim šta je bilo, draga braća? 100 kamila, 100 deva, a to je veliko bogatstvo, kaže, koje nije se moglo skupiti kod jednog čovjeka u Mekke. Znači, nije bilo čovjeka koji ima toliko deva kod sebe u Mekke. Ogromno bogatstvo, zamislite da nema ni jedan insan u Mekke da ima 100 deva. Možda ima 25, 30, ali toliko nema, nego više ljudi to mora skupiti. Pa su pred očima bili, znači, dolari, a vamo vjera. Pa kad vidite vjera, znači ono što vjeruje da pokazuje drugačije, kaže, opet za poslanikom sam se krene. Pa opet još jednom propadne noge, on opet baci, pa opet nije ono što treba. Sve dok se 3 put kaže, nije to ponovilo. Znači, kad dođe u pitanje kod njih, tako braća, to drža nije vjeri. Znači, kad dođe u koliziju sa ličnim interesom, dunjalkom, oni to brzo ostavljaju. A tako nije s muslimanima. Tako ne bi smjelo biti s muslimanima. Dalje, tako braća, spominje se također od fajda ovog događaja. Tevekul na Allaha i pribjegavanje samo njemu. I ubjeđenost u Allahu pomoć, to bi trebalo, draga braća, da bude ubjeđenje svakog muslimana. Ovo vidimo, znači, u događaju, znači, hidže kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra. Jel? Ovo ne smije, znači, vjernika nikad napustiti. Vjernik uz to što je, treba da bude hrabar, da se ne boji. Draga braćo, nema potrebe osjećati strah, jer on se sklanja, znači pribježište traži kod stvoritelja svih stvorenja. Zašto se boji njegovih stvorenja? Jel? Pa pogledajte Ebu Bekra. Ovaj mu kaže, vrati mi moju zaštitu. I uslovljava, ili ćeš morati klanjati u svojoj kući, ili ćeš primati, ili vrati moju zaštitu, što znači ja te više ne štitim, mušici mekanski mogu te doći zlastaviti. Ali Ebu Bekr kaže, ja ti vraćam tvoju zaštitu, ali kaže, ja zadovoljam se da moj zaštitnik bude Allah. Zašto da moj zaštitnik bude Allah? A ovo je, draga braćo, pravi tevekul.
da čovjek se znači oslanja samo na svoga stvoritelja. Wa may tawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ko se na Allaha oslani, on mu je dovoljan, nikom više ne treba. Ja. Spominje se kod imama Buharije od Ibn Abasa da je kaže rekao znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem in riječi Ibn Abasa, hasbunallahu wa ni'mal vekil. Dovoljan nam je Allah i divan li on zaštitnik. Kala je Ibrahim alejhi salam. Kaže ove se riječi rekao Ibrahim alejhi salam kada je bio bačen u vatru. A rekao je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada su njemu rečeno: Inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal vekil. Ovo je kaže rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je bilo rečeno vama se za vas se ljudi pripremaju da vas napadnu, znači kada je rekao dovoljan nama Allah, to je njima kaže povećao samo jekin ubeđenje i iman, rekli su dovoljan nama Allah i divan je zaštitnik. Pogledajte, dakle, braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima je dozvolio i dao dozvolu da idu na hidžu, a ostavio Ebu Bekra da bude njegov drug, jel? Da bude znači onaj koji će znači uz njega biti. Jer ovaj, draga braća, zadatak ili ova hidža, ona se jedan put desila, znači poslaniku se, znači to nije bio zadatak koji će doći znači drugi puta za njega. I nije znači bilo ponavljanja tog zadatka, nego taj zadatak znači mora je biti uz poslanika, znači čovjek koji potpuno se na njega može poslanik osloniti sallallahu alejhi ve sellem. Jel? Pa iz ovoga vidimo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobro poznavao sposobnosti svakog ashaba. Poznavao jačinu njihovog imana i spremnost na žrtvu. Zato je njega odabrao. Zato je njega odabrao. Znači, ko zna u takvim znači, teškim momentima, možda bi se neko drugi pokolebao. Možda bi se razotkrio, možda bi se vratio. Možda ne bi ispunio ovaj zadatak. Jel? Pa je dobro znao znači, koga će povesti. Što nama ukazuje, draga braća, da važne zadatke znači, moramo, draga braća, dobro procijeniti kome dajemo. Koga znači, kome povjeravamo takve zadatke. Ebu Bekr se dva puta pripremao za hidžu. I kad mu je kažu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, obavijestio ga od toga da bude sa njim znači, na putu hidžre, kaže, Ebu Bekr je, znači, izostao 4 mjeseca čekajući, znači, uprkos tome što je doživljavao, znači, rađenje neugodnosti, strpljivo podnosio da bi, znači, bio u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također, Ebu Bekr, sam on se pripremao za tu hidžu. Zamislite, vjerovatno u ta 4 mjeseca, on je, draga braćo, imao svakodnevnu školu i pripremu za hidžu sa svojom djecom, sa svojim porodicom. To je svakodnevno bila priprema. Tako da je svako od njih znao šta je njegov zadatak. Znači, to je bilo, draga braćo, pripremanje veliko. Pa je kupio jahalicu i pronašao, znači, vodiča. Pripremio sve kako će se, znači, odvijati to i kako bi ta hidža, znači, uspjela. Jel? Također, vidimo, znači, draga braćo, budući da mušici su spletke pravili. I to tajno činili. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, neke stvari tajno ovdje uradio. Jer neke stvari zahtijevaju tajnost. Ne moraju se javno znači, činiti. Iza onih stvari koje se mora jasno objasniti. Kada je u pitanju znači, pojašnjenja nečega, znači mora se to jasno javno objasniti. Ali neke stvari se znači, ne moraju se razotkrivati. Jer ovdje vidimo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači, došao je u podne kad većina ljudi spava. Izašli su, kaže, iz Ebu Bekrove kuće na zadnji ulaz znači, ili izlaz, na suprotna znači, vrata. Također poslanik se zamaskirao. Stavio je Ali u svoju postelju, kažu da bi, znači, mušici misle da on spava to, znači, to je sve bilo vid obmane mušnika, znači, da bi sve to uspjelo. Uzimanje, draga braćo, iskorištavanje svake mogućnosti da bi došli do cilja, dozvoljene mogućnosti, to nema suprotnosti sa tevekulom, odnosno to, draga braćo, nije u koliziji sa tevekulom, nego to je od tevekula, to je od tevekula. Nažalost, današnji muslimani kod sebe imaju tevakul, a to je oslanjanje na Allaha bez da urade išta što je u njihovim mogućnostima. Nego samo kažu, hajde ba, daće Allah, hajde Allah je milostiv. Hajde, eto, nismo spremni, ali nema veze, Allah je milostiv, daće. Uspit ćemo mi, Allah nas voli i tako dalje, a ništa ne urade ono što trebaju raditi. Dok s druge strane, znači, vidimo, znači, kod onih ljudi na zapadu, koji opet ne oslanjaju se na Allaha, oni urade sve što je do njih, znači, sve što mogu da bi njihov posao uspio. Ali to, draga braćo, nije dovoljno. Jer nije dovoljno da čovjek redovno svoje auto održava, tjera ga na servis i mijenja mu ulje i tako dalje, znači tjera ga možda svaki mjesec na servis i pregled. To ne znači da će čovjek znači, s tim autom neće nikad stati na putu i da neće imati nikakvih problema. Znači on je uradio što je do njega, međutim treba da se osloni još na Allaha dželešanu. Jer oslonac na Allaha je, draga braćo, poput koračanja, kako kažu islamski učenjaci, poput koračanja brdom. Ako se kaže osloniš na svoje na svoje sposobnosti i pripreme svoje, ono što znači što si uradio da bi uspio došao do cilja, upao si u širk. A ako opet zapostaviš da uradiš sve što je do tebe da bi uspio, onda si upao u grijeh. Jer znači
Tevekul je da čovjek, znači, uradi sve što je do njega da bi došao do cilja, a nakon toga zaboravi šta je uradio, osloni se iskreno na Allaha dželešanu kao da ništa nije ni uradio. Prepuštaj se Allahu dželešanu, jer on je onaj koji, znači, određuje da li ćemo uspjeti ili nećemo uspjeti. Najveća, draga braćo, žrtva jeste da čovjek napusti svoju domovinu. Jedna od najvećih žrtvi. Pogledajte, samo kažu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je napustio grad Meku. Kako se bilježi, kaže, popio se na jedan brežuljak i okrenuo se ka njoj i rekao je, tako mi Allaha ili Allaha mi, ti si mi od Allahovi svih zemalja najdraža i, kaže, najbolja zemlja, znači Meka. Hajra erdi wa habbe. I najdraža i, kaže, najbolja zemlja. A da me moj narod iz tebe nije istirao, kaže, nikad iz tebe ne bi izašao. Znači, ovdje vidimo patriotizam, draga braća, koji poslanik sam imao pravo neki. Međutim, njemu je sadma posle, znači, izlaska iz Mekije nije više bilo dozvoljeno da se vrati. Jel? Kažu, Allahu poslanik sam također, draga braća, odabao Ebu Bekra, znači, za ovaj put hidže. Budući da je Ebu Bekr od sebe imao, znači, sva svojstva osobe, znači, koja, što je, znači, snažnog imana, sposobnosti, znači, da pruži poslaniku sve što je potrebno na tom putu hidže. Pogledajte samo kako je pažljivo, kaže, raspodijelio zadatke Ebu Bekr. Sin Abdullah skuplja informacije, čerka, kaže, Esma je pripremala hranu. Amir ibn Fuhejra, znači, sakriva tragove i, kaže, donosi im svježe mlijeko svaki dan. Pogledajte žrtvovanje Ebu Bekra za poslanika sve na putu hidže. Kažu, dok su putovali, kad bi primijetio da se poslanik sa osvijem, pošto su, kaže, neprekidno hodali bez spavanja, znači kad su izašli iz pećine Hira, pećine Thaur, kažu, Ebu Bekr kad bi primijetio umor na licu poslanika sa osvijem, kaže, tražio bi hladovinu, gledao bi gdje ima hladovine. Pa bi došao na to mjesto, zatim sklonio kamenje, prostor u svoj grtač i zatim bi ponudio poslanik sa osvijem da se ospava. Pa bi, kaže, poslanik odspavao Kajlul. A zatim se Ebu Bekr, kaže, ne bi oslanio na ovu dvojicu drugih koji sa njima išli, znači na ovog vodiča i na, kažu, samog Amira koji je trebao da ih izmeti im. Nego bi sam on, znači, osmatrao teren, gledao, znači, da odnekle neće izbiti potjera, da neće biti kakva zasjeda. Kaže, pa jedan put su naišli pored pastira, pa je primijetio da je poslanik znači žedan, kaže, pa je prišao i sa njim se nagodio da mu da mlijeka. Pa, znači, nagodio se pastirom, pa je pastir pristao. Pa je, kaže, Ebu Bekr rekao, prvo, kaže, operi ruke svoje. Pogledajte. Hoće poslanik da se nam uze mlijeko, međutim, kaže, operi svoje ruke. Pa je pastir oprao ruke, kaže, operi vime. Pa je oprao vime. Kaže, pa je donio mu čistu posudu. Pa je namuzao, kaže, to mlijeko u posudu, a posude zemljene, znači, ili kamene, kaže, pošto je mlijeko vruće kad se onaj namuze. Da razvlaži mlijeko, da bude, znači, hladno. Pa ga je donio Allahom poslanika da se napije. Kaže, pa kaže Ebu Bekr, kada je, znači, kaže, pa je pio istog mlijeka dok ja, kaže, nisam bio zadovoljan. Draga braće, pogledajte ljubav. Ne kaže dok je poslanik htio, nego pio je toliko da sam ja bio zadovoljan što je toliko pio. Drago mi je bilo što se napio, što je slasno, znači što mu je to mlijeko prijalo. To je ljubav, draga braćo, iskrena, istinska ljubav. Vidimo slučaj također Ebu Bekra i njegove ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kad su stigli, kaže, u Medinu. Kad su stigli u grad Jesrib, znači, pa su ljudi došli da, znači, da upoznaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se sa njim rukuju. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo je, a Ebu Bekr je stojao. Pa onaj ko prije nije vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mislio su svi da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da je Ebu Bekr poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel stoji? A Ebu Bekr što stoji tu? Pa stoji, draga braćo, štiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da ne bi, daj Bože, ko, znači, poželi mu zlo, jer tamo ima Jevreja. Pa, kaže, ljudi prolazili i Ebu Bekr se rukuju se sa njim, znači. Misleći da je to Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa su skontali tek da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi kada je, kaže, sunce počelo jače sijati, kaže, a Ebu Bekr je poslaniku, onaj, kažu, pravio mu hladovinu svojim tijelom. Pa kad se sunce pomaknulo, znači, i onda se Ebu Bekr pomaknuo da zakloni sunce spram poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su onda oni koji su bili tu u blizini skontali, kaže, a onda je ovo vjerovatno poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali pogledajte njegove ljubavi. Pogledajte, znači, žrtvovanja, draga braćo, za Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah uzvišenog molimo da iz ovoga što smo čuli, ako Bog da, to nađe puta do naših srca, da iščitavamo, znači, siru Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nastojimo, draga braćo, naći fajde i koristi za naš svakodnevni život. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam, etaslim kasir. Allah vas nagradio.